žala bije pisma galeba. Je zemlja vode žedna, di su stabla maslina. Di su ljudi iste loze, di je sveta nevidlja. Svodi zlato od svita za moj bili gameda. Dalmatinaca, tu sam rođen ja. Pravo je zna da je volim ja Ilus Jadrana. Dalmatinaca, ovo je moj dom. Tu su moji didovi, davno si prolazili, mene vezali. Dalmatinaca, tu sam rođen ja. Tu su moji didovi, davno si prolazili, mene vezali. Nego, je li se ti sićaš onega igrača Hajduka, starijega malo, Časefalija, da zna engleški, a? A, znao sam, ne Ali smijemo nemoj mu reći. ime spominjati. I on ti je njima govorio. Evala, koki, evala, Judino. Dobar dan, Šerbano, ajde lipo, Bog. I ne tisa ono sta. A oni da je bio Englešku, U Englešku je bija i reka, kad budemo na turneju ići u Englešku, ja ću vam sve privoditi oko ića i pića. Kao Jer zna zna Engleški, I sili oni u restoran. I on vidija konobara di oda i govori mu, ej ti. Kako mu je reka? Ej ti. A, ej ti, A ovi mu poslije 5 minuti donija 8 čajeva. 8 čajeva mu donio. A zašto? A zato što na engleski ej znači 8, a ti čaj. Hajduk je odavno postao najljepša i najpoznatija razglednica Splita poslana u Europu. Jer naš klub u svojih 90 godina postojanja na neki način nadrastao je i nadmašio svoj grad i ovu regiju koja ima svoje simbole, zaštitne znakove za određeni krug zainteresiranih, kao što su naše more, Marjan, Dioklecijanova palača, Sveti Duje, ali ipak najuniverzalniji tim bar Split je dobio od svojih bijelih. U početku su to bile turneje do Malte i Sjeverne Afrike, onda čak do Južne Amerike pa Australije i uopće po cijelom svijetu, na kojima su igrači Hajduka pronosili slavu Splita i domovine. Hajduk je klub europske slave, po tradiciji i značaju među 30-ak najpoznatijih. Još daleke 1927. bijeli su kao prvaci Kraljevine Jugoslavije zaigrali u onda najvažnijem natjecanju u Europi, u srednjeeuropskom kupu, koji se može usporediti s današnjom ligom prvaka. Splitski klub se već tada upisao u službeni nogometni atlas Europe. Trebao je Hajduk 1955. kao prvak Jugoslavije sudjelovati u prvom izdanju Kupa prvaka, ali su vlasti iz Beograda tada delegirale Partizana, dok su bijeli morali opet u srednjeeuropski kup, tada već regionalno natjecanje. Faktički ono potpuno, čak se može kazati redovito prikazanje Hajduka u Europi, počinje osvajanjem prvog Kupa Jugoslavije 1967. godine, jer su od tada bijeli stalni sudionici europskih kupova. Svaka takva utakmica izazivala je u Splitu i Dalmaciji jedinstveni naboj,
To su bile predstave na kojima je Hajduk sa svojim igračima stvarao europsku reputaciju, pa se može kazati da su se i navijači našeg kluba, u prvom redu glasovita Torcida, predstavljali stranom svijetu. Najčešće u